jednoga je dana Sulejman alejhiselam naredio je vjetru da ga nosi. Tako bilježe Ebu Naim. A jedan je poljoprivrednik radio, pa je vidio Sulejman alejhiselam vjetar ga nosi po zraku, odnese ga kud mu naredi. Pa je rekao, kaže, lekad utije alu Davude mulke nazima. Kaže, zaista je porodici Davudovi data velika vlast. Pa je vjetar donio te riječi Sulejmanu alejhiselam do uha da čuje. Pa se Sulejman alejhiselam naredio vjetru da ga spusti kod poljoprivrednika. Kaže mu, rekao si tako i tako? Kaže, jes. Kaže, što kaže, priželjkuješ nešto što ti ne mogu podnijeti? Kaže, jedan tespih. Da kažeš, subhanallah, jedan tespih koji će, kaže, Allah od tebe primiti, kaže, to ti je bolje nego, kaže, sva vlast koja je data porodici Davudovi. Nije tebe Allah obavezao time da tebe vjetar nosi, da ti imaš vlast nad pticama, da ti... Allah je tebi naredio, činiš dobra djela, da ga slaviš i da ga veličaš. Pa čovjek ne bi smio polagati nadu svoja djela. Šta god da uradi, to je odnosno ono što ti je Allah dao, to je prvo njegova blagodat što te uputio da činiš, a odnosno ono što ti je dao, to je mizerno, to je ništa.